Prijedorska postavka je naša prva izložba u Republici Srpskoj, izjavila je Olivera Gavrić-Pavić, jedan od autora izložbe, koja je pojasnila da je to dio njenog projekta Mozaik Praxis, koji je realizovan širom Republike Srpske. Projekat je nastao posle izlaska i iz štampe moje knjige Mozaiku Srbije od 1950. 50. do 2015. koje je finansirao Ministarstvo Republike Srbije. Prema njenim riječima, ova knjiga je produkt 13-godišnjeg rada u grupi Ametist, koja je popularišući mozaik priredila više od 40 izložbi, apostrofirajući i autore koji su u toj oblasti ostavili snažan pečat. Za prijedor mi je uh, važan Branko Miljuš koji je, ima svoj, svoj odeljak u knjizi i koji je bio profesor mozaika mozaika na Likovnoj akademiji. Ova izložba je trojimeni prikaz savremene mozaičke prakse kroz različite pristupe mozaiku, dodala je Olivera Gavrić-Pavić najavljujući još jednu publikaciju koja će, kako je naglasila, činiti skladno jedinstvo sa knjigom Mozaik u Srbiji. Iz ovog projekta, kad se završi, nastoji jedna publikacija koja će se baviti um, um, poetikom samog mozaika, samim likovnim zakonima ovaj, i teorijom forme mozaika. Prisustujemo izložbi koja na ubjedljiv i interesantan način donosi različite poetike različitih autora, koji uz to u tehnološkom smislu njeguju vlastiti pristup i poetiku u izradi mozaika, konstatovao je direktor muzeja Kozare Zoran Radonjić. Ovde imamo mozaike u najklasičnijem smislu te riječi, dakle klasične mozaike, pa imamo reljefne strukture kod kojih je primjetno ubadanje kamena direktno u malter i na kraju trodimenzionalne forme, to jest mozaičke skulpture. Izložba Mozaik Praksis u Prijedorskom muzeju Kozare, dijelo Olivere Gavrić-Pavić, Dragana Vasića i Ivana Pavića, bit će otvorena do 23. marta.